U sedištu Srpske radikalne stranke u Lebanu održana je konferencija za novinare. Na ovoj konferenciji govorio je Aleksandar Miljković, predsednik opštinskog odbora Srpske radikalne stranke u Lebanu i kandidat za narodnog poslanika. Miljković je kritikovao prethodne vlasti za nenamensko trošenje novca iz budžeta, iseljavanje mladih iz naše opštine, zanemarivanje sporta, kulture i nauke, kao i na sređivanju komunalnih i infrastrukturnih objekata. Potom je predstavio program Srpske radikalne stranke. Ukoliko, dragi sugrađani, 24. aprila glasate za izbornu listu dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, koja se nalazi na rednom broju 4, ukoliko date poverenje srpskim radikalima, mi vam garantujemo da ćemo u prvih 100 dana vlasti radikalno smanjiti nepotrebne troškove iz budžeta na ime reprezentacija i na taj način na godišnjem nivou uštedeti negde oko 10 miliona dinara. Zatim, ujednačit ćemo enormno velike zarade opštinskih funkcionera sa prosečnim zaradama na republičkom nivou. Ne može jedan predsednik Skupštine opštine u Lebanu da ima platu od nekih 90.000 dinara, a da jedan lekar specijalista u Lebanu prima negde oko 60.000 dinara. Zatim, ukinut ćemo nepotrebne agencije koje nisu doprinele ekonomskom razvoju naše opštine. Zatim, uvešćemo transparentnost u radu opštinske uprave na taj način što ćemo sve promene na žiro računu opštine staviti na sajtu opštine i na oglasnim tablama sa skeniranim uplatnicama. Zatim, izvršit ćemo reviziju štetnog ugovora između opštine Lebane i preduzeća za odvoženje smeća i na kraju ćemo otvoriti azil za pse lutalice. Miljković je naglasio da će se radikali zalagati i za pokretanje domaće proizvodnje pod parolom Kupujmo domaće, za podsticaj i razvoju preduzetništva, smanjivanju komunalnih usluga potencijalnim investitorima, zaštitu poljoprivrednika od nelojalne konkurencije, formiranje poljoprivrednih i omladinskih zadruga, kao i veću zastupljenost omladine u organima lokalne samouprave. Još se zalažemo i za bespovratnu pomoć mladim talentima za ostvarene vrhunske rezultate, za otvaranje zavičajnog muzeja, zatim za unapređenje rada gradske biblioteke i doma kulture, za opremanje muzičke škole potrebnim instrumentima, za obnovu sportskih objekata i terena, za sanaciju i rekonstrukciju gradskog bazena, za organizovanje humanitarnih turnira. Zatim se zalažemo i za socijalnu pravdu pružanjem bespovratne materijalne pomoći socijalno ugroženim građanima. Zalažemo se za bespovratnu materijalnu pomoć svim porodiljama. Zalažemo se i za bespovratnu materijalnu pomoć, i to na mesečnom nivou, porodicama nastradalih boraca u ratovima od 1990. do 1999. i na kraju za otvaranje narodne kuhinje za socijalno ugrožene građane. Dragi sugrađani, mi smo dobitna kombinacija. Radikali će počev od danas pa narednih 7 dana održati predizborne tribine u Malom Vojlovcu, Cekavici, Togočevcu, Šilovu, Prekopčelici, Bačevini, Slišanu, Šumanu, Popovcu, Grgurovcu, Ćenovcu, Pertatu, Bošnjacu, Lugaru, Ždeglovu, Konjinu, u Donjem Vranovcu i Velikom Vojlovcu, dok je centralna predizborna konvencija sledeće srede u Lebanu. Pozivam i sve sugrađane da u sredu 20. aprila dođu u što većem broju na predizbornu tribinu Srpske radikalne stranke, odnosno završnu konvenciju Srpske radikalne stranke u Lebanu sa početkom od 19 sati u Domu kulture.